Primjeri dobre prakse svjedoče da zajedničkim radom uvijek može više i bolje. Ako se u nekom poslu udruže ljudi koji imaju ideju i želju da idu naprijed, onda bilo kakva prepreka nije problem. Primjer ovakve vrste saradnje je djelovanje Odjeljenja za javnu sigurnost vlade Brčko distrikta sa nevladinim sektorom, odnosno udruženjima koja su pokazala da mogu i hoće raditi na dobrobiti zajednice. Saradnja uvijek izrodi nešto dobro i pozitivno, odnosno u većini slučajeva. Ako je kvalitetna i ako obje strane ili više njih daju maksimum. Odjeljenje za javnu sigurnost je još 2014. godine u vrijeme onih katastrofalnih poplava pokazalo kako treba sarađivati na terenu sa nevladinim sektorom. Iste saradnje 2014. godine izrodila se jedna dugoročnija, čije benefite vidimo i danas, je li tako? Pa tako je. Nažalost, znači u toj katastrofi koja je potrefila Brčko distrikt 2014. godine, mi smo, znači, silom prilika malo prije toga počeli saradnju sa nekoliko udruženja, a onda u toku te prirodne katastrofe ili nesreće, jel, sa većinom udruženja. Uspješna, mislim da sad možemo slobodno reći da jest uspješna, na udruženje, znači mi imamo 25 udruženja građana s kojima imamo potpisane memorandume o saradnju, 5 dobrovoljnih vatrogasnih društava u Brčkom je formirano u tom periodu, znači nekih 30-ak nevladnih organizacija s kojima imamo intenzivnu saradnju, da tako kažem, na dnevnom principu. Ova vrsta saradnje otvara put da vi kvalitetnije odgovorite na neke situacije koje nisu svakodnevne, koji ugrožavaju javnu sigurnost. Kako to funkcioniše danas? Imate potpisan memorandum, imate udruženja i otvorio vam se put zapravo da radite bolje, kvalitetnije, da uzmete učešće u nekim projektima. Pa tako je, znači memorandumima o saradnji, mi smo, da tako kažem, o zakonu i našu saradnju stavili se u okvire zakona. Usvajanje zakona 2016. godine isto tako je podržalo tu našu, da tako kažem, ovaj naš model saradnje u oblasti zaštite i spašavanja. I znači, saradnjom sa nevladnim sektorom mi smo pristupili međunarodnim organizacijama, olakšano nam je pristup međunarodnim organizacijama, tako da je to rezultiralo realizacijom nekoliko projekata koji su kao rezultat realizacije tih projekata je nabavka opreme, razne vrste obuka i nešto što je još planirano u budućnosti, ali o tome ćemo pričati malo kasnije. Kako to zapravo funkcioniše na terenu, ta saradnja odjeljenja i udruženja sa kojima imate potpisan memorandum? Postoji neka hijerarhija ili tako? Pa, postoji hijerarhija. Mi imamo, znači, Odjel za javnu sigurnost vodi svu tu priču, da tako kažem. Mi rukovodimo u slučajima nekih vanrednih situacija, sve ide preko odjela. Odjel je taj koji odlučuje koja udruženja i koliko ljudi i koji su to kapaciteti koji su neophodni za odgovor u tom nekom, da tako kažem, mi ga zovemo prvi odgovor, pa imamo snage drugog odgovora i na kraju imamo snage trećeg odgovora. Koji su to profili udruženja sa kojima vi sarađujete? Pa kao što znate, znači, udruženja u Brčkom distriktu, uglavnom, ja moram, ajde da tako kažem, poredati, prije svega ja ću istaći Crveni krst, njima uz rame ide GSS, ide X centar, idu udruženja koja se bave, znači, sportovima na vodi, onda ova udruženja koja se bavi GSS, primjer, radi pretrage terena, mi imamo ovaj terence, klub terenaca 4x4, tu su ljudi koji posjeduju terenska motorna vozila koja mogu savladati sve neke prepreke brdsko-planinske i neprohodni teren. Zaboravit ću nekoga, ali neće se niko naljutiti. Imamo udruženje, znači sarađujemo sa Kinološkim savezom u smislu obučavanja i dresurije dva psa tragača. Tako da smo pokrili, tako da kažem, oblasti zaštite i spašavanja na vodi i pod vodom. Imamo saradnju sa Ronilačkim klubom Nemo,
Ima još udruženja koja se bavi sportovima na vodi, pa onda imamo pretrage terena, imamo tu naš GSS, imamo ovo, da se ne ponavljam, znači. Pokrili smo sve te, da tako kažem, oblasti prirodnih katastrofa, mi smo pokrili sa udruženjima koja se bavi. Uglavnom svako od tih udruženja je karika koja na kraju čini taj jedan onako malo čvršći lanac koji će odgovoriti u slučaju potrebe na terenu. Da, svi su bitni u jednom trenutku. Udruženja koja broje, da tako kažem, mi zovemo strukovna udruženja, broje 2 do 3 člana, ispadnu bitni, a da tako kažem, imaju bitni ulogu od udruženja koje imaju po 30-40 članova, ako razumijete što hoću da kažem. Znači svako udruženje je bitno i mi sarađujemo sa svima u toj nekoj našoj priči, znači svako ima svoju ulogu i u određenom trenutku bude angažovan u zavisnosti od situacije na terenu. Nije li ovo recept na koji se funkcioniše i van granica naše zemlje? Da li tako, ajde, kod nas je civilna zaštita, negdje drugo se vjerovatno drugačije zove, da li tako rade i drugi, je li to pa ima prepisano primjer, ili... Ima primjera saradnje. Međutim, ovaj model, koliko ja znam, a evo, uključen sam u tu neku priču i sarađujemo kroz realizaciju ovih projekata sa ljudima iz zemalja u okruženju koji se bavi ovim poslom zaštite i spašavanja. Ovaj model je otprilike jedinstven u Brčkom distriktu, a ima djelimične primjene i u zemljama u okruženju, znači u Srbiji, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u toj nekoj razmjeni iskustva. Dosta ljudi je ovaj model podržalo i dali su nam pozitivne, da tako kažem, ocjene, odnosno kritike na ovo naš, na ovaj naš rad. Znači da smo pioniri, ali u tome? Pa ispadni to. Mm-hmm, dobro. Šta se izrodilo zapravo iz sveg tog djelovanja, iz te saradnje? Iz ovakvog vida funkcionisanja. Sami ste malo čas spomenuli neke projekte na kojima ste uzeli učešće, a od kojih ste imali zapravo koristi. Pa da, mi u Odjelu za javnu sigurnost imamo nekoliko projekata čija je sad realizacija, neki su još uvijek u toku, neki su pri kraju, ima ih koji još treba da se realizuju tokom iduće godine. Ja bih istakao projekat u kojem smo mi učestvovali, u stvari moram prvo reći da saradnja sa državnim nivom, sa Ministarstvom sigurnosti je, da tako kažem, idealna. Mi preko Ministarstva sigurnosti učestvujemo u nekoliko projekata međunarodnog i regionalnog karaktera, između ostalog projekat tipa FLOC, u kojem smo mi dio, da tako kažem, jednog regionalnog tima. Sad znači činimo, predstavljamo i Bosnu i Hercegovinu, a ujedno predstavljamo jedan regionalni tim, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora čini taj modul sjever, kako ga zovu kolege iz Evropske unije, iz mehanizma civilne zaštite Evropske unije. U tom projektu mi smo dobili opremu u flot containment tima, tu su ove sklopive brane, mi smo kroz taj realizaciju tog projekta učestvovali prvo na obuci u Njemačkoj, u gradu Degindorfu, pa smo nakon toga učestvovali na velikoj međunarodnoj vježbi koja se održala u Hrvatskoj u Varaždinu. I to je to. A oprema? Opremu smo dobili, vrijednost te opreme je nekih 220.000 maraka. Ona je, znači, tim je opremljen da može biti samostalan nekih 15 dana na terenu. Drugi projekat koji je u toku je IPA, isto projekat iz IPA fondova, to je podrška civilnoj zaštiti, to je projekat čija je realizacija u toku, također očekujemo nekih 200.000 maraka vrijednosti opreme da se realizuje nabavka koja ide preko ove kancelarije delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. E sad, istaći projekat preko granične saradnje koji mi realizujemo vrijednosti 500.000 maraka u Brčkom distriktu, isto tako za opremu i za obuku. Projekat koji je finansiran sredstvima Svjetske banke, izrada procjene ugroženosti i studije izgradnje kapaciteta, isto priča također 250.000 maraka finansiran od strane, znači, kreditnih sredstvima Svjetske banke, a opet nama daje uporište da dobijemo 2 strateška dokumenta, da ovo što radimo, da tako kažem,
utemeljimo u strateškim dokumentima i da odredimo pravce djelovanja za neki naredni period. U većini ovih projekata koje ste malo čas pomenuli, uključen je i nevladin sektor sa kojima vi imate saradnju ili tako. Možda oni ne bi ni prošli da nije bilo te saradnje zapravo i da nije bilo onoga što ste vi na terenu pokazali kao kvalitetan odgovor u pravom trenutku. Bilo je dosta akcija u kojima ste zajedno učestvovali. Da, bilo je dosta akcija, znači mi smo učestvovali. Da tako kažem, ajde počet ću od akcija izvan teritorije Brčkog distrikta, pa ću spomenuti da smo na poziv Ministarstva sigurnosti i Gorske službe spašavanja mi učestvovali u akciji potrage na prostoru opštine Prozor na planini Vran. U Loparama smo bili na poziv načelnika opštine Lopare u potrazi za nestalim dječakom. Nedavno, prije nekoliko dana smo učestvovali, odazvali se pozivu također Federalne uprave civilne zaštite na potrazi za nestalim mladićima u Sarajevu koji su utopili u rijeki Miljacki. A od akcija koje ja spomenuo, koje su lokalnog karaktera, da tako kažem, mi imamo znači potragu u Rašljanima za dvoje djece koja su nestala, pa smo učestvovali na Bukviku u dva navrata. Tražili smo stariju žensku osobu i stariju mušku osobu, znači dva puta smo imali akcije. Moram reći da su ove naše akcije lokalnog karaktera bile uspješne, mi smo sve osobe pronašli, oni su bili živi. Uspjeli smo u ovim akcijama u kojima smo bili izvan teritorije Brčkog distrikta, Nije bio sretan kraj, tako i kako. Ali vrijedilo je pomoć. Pa mi smo pomogli uvijek. Primili smo pomoć 2014. Znamo koliko nam je to značilo i sad nam je cilj da bilo kome koji je u stanju te potrebe za pomoć i mi pružimo pomoć koliko je to moguće i koliko smo mi u mogućnosti u tom trenutku to uraditi. Dakle, uloga nevladinog sektora u ovom segmentu zaštite i spašavanja čuli smo da je veoma značajna. Za Crveni krst zna se i prije onih katastrofalnih poplava. No, čini mi se da ste nekako upravo tu ekspanziju u javnosti dobili tokom 2014. godine kad vas je bilo na svakom mjestu. Evo, generalno kad pričamo o Crvenom krstu, Crveni krst je, kako ste sami rekli, organizacija koja je u Bosni i Hercegovini datira već 100 godina. Imali smo taj jubilej prije nekoliko godina kao zvanično obilježavanje. Znalo se za Crveni krst, ali nekako se uvijek vezao za taj dio isključivo samo humanitarne pomoći. Crveni krst je kroz oči građana viđen samo ili barem velikom većinom samo na taj način. Međutim, te poplave su na neki način dale i prostora, ne samo Crvenom krstu, nego i drugim organizacijama iz nevladnog sektora koje su imale određene resurse za jednu takvu aktivnost da se pokažu i ponude ono što u stvari mogu ponuditi gradu Brčkom, a onda i građanima Brčkog distrikta. Samim tim, evo, poslije poplava, iskreno da kažem, ne samo i kod građana, vlada je dosta bolje organizovala tu podršku prema nevladnom sektoru, samim tim i Crvenom krstu. Ne samo kroz grantove, nego i kroz uvažavanje određenih sugestija, savjeta koje daju. Jer obično svi vežu, evo, grantovi su i to i to. Znači, nije poenta samo da vi dobijete novac od institucija vlade, od donatora. Bitno je da se stvori jedan partnerski odnos. Na način, evo, ako mogu reći i staviti kao primjer Crveni krst, vrlo mala, recimo, sredstva su potrebna da se uredi jedan kolektivni centar, odnosno primarni nekakav kolektivni centar koji bi bio za neke hitne evakuacije, ali je bitno da se uzme u obzir mišljenje Crvenog krsta, da se učuju njihovi naši prijedlozi, a samim tim i drugih organizacija, gdje ta lokacija treba da bude, kakav objekat treba tražiti. Finansijska sredstva su, kažem, vrlo mala i evo, kad sam već otvorio tu priču, taj kolektivni centar bi u nekom ljepšem izdanju trebao da bude početkom ove godine pripremljen, gdje bi trebao biti napravljen i
opremljen sa svim tim nekakvim potrebnim stvarima koje nećemo morati seljakati s mjesta na mjesto, iz magacina, pripremi. Znači on bio u funkciji 24 sata i vrlo, vrlo brzo u nekih pola sata, sat vremena on bi bio spreman da primi već prve ljude. 24 sata tokom cijele godine ili u nekoj određenoj sezoni? Vidite, 24 sata kad kažem, mislim na opciju da u bilo koje vrijeme možete smjestiti tamo ljude. Svakako moramo pripremiti procedure na koji način će se to otvarati. Vjerujte, ni Crveni krst, ni vlada distrikta ne mogu se staviti u funkciju da 24 sata neko boravi. Na kraju krajeva nema ni potrebe, iskreno. To je onaj prvi odgovor. Tako, pričamo samo o prvom odgovoru, ukoliko se desi neka elementarna nepogoda, da se može odraditi taj hitna evakuacija. Imali smo jedan loš primjer, ne znam sad da li je bila 15. godina one druge manje poplave ili to bilo čak i 14. gdje smo, nažalost, ljude morali smjestiti u hotel. I vi imate onda nepotrebne troškove, a radilo se o dvije noći. Znači, jake kiše, prokisla je kuća, zgrada, nešće vam se nije, i onda ste te ljude morali na dvije noći, dok se to malo sanira, izmjestiti negdje, a jedino što je Brčko distrikt imalo u tom momentu je bilo hotelski smještaj, nažalost. Nije to bila velika količina, odnosno broj ljudi koji je potrebno smjestiti, zato kažem, ovaj objekat će biti dostatan otprilike za nekih 30-ak osoba u momentu da primi i da se stanamo. Evo, period u kome snimam ovu emisiju je zima. Sva sreća pa nije tako hladna kao ona prethodna. Kalendarska zima. Da, kalendarske zime, u pravosti. Imali smo situacije kada je temperatura padala i ispod minus 20 stepeni Celzijusa i upravo iz tog razloga vi ste pokrenuli priču zajedno sa resornim odjeljenjem oko prihvatilišta za ljude koji se nađu na ulici bez krova nad glavom u tom trenutku. Pa ta priča već datira možda i nekih 4-5 godina. Istina, jedne godine smo stvarno imali puno posla oko toga. Tih ljudi koji su zatečeni u skitnji je bilo te godine možda oko 15-ak na području distrikta i ja opet kažem, nisu to svi ljudi iz distrikta. Bili su zatekli se tu. Ove godine i prošle godine smo krenuli da tu priču ozbiljnijemo u stvari. Kažem, priča je stara, ali je već, upravo se vraćamo na ono, vlada je krenula i da sluša određene prijedloge, jer je puno jeftinije to odraditi i pripremiti sada nego, evo, kažem, platiti hotelski smještaj ili neko drugo rješenje. Ali u svakom slučaju, opet kažem, taj centar bi služio prvenstveno za evakuisane građane u slučaju elementarne nepogoda, ali svakako onog momenta kad mi imamo visoke temperature, to je na neki način i, pa evo, ne možemo je 100% nazvati elementarna nepogoda, ali jedan od načina kako je možemo definisati je upravo to. Ali zašto ne i tada otvoriti, ne samo za beskućnike, vidite, može se desiti da sutra se nešto desi na teritoriji distrikta, da imate određenu skupinu ljudi koja se zadesla u tom momentu, jednostavno nemaju gdje. Imali smo te slučajeve u poplavama gdje su ljudi došli u posjetu svojim najmilijima ovdje u distriktu, zaglavili su, niti se vratiti kući, rodbina im poplavljena ovdje i oni su jednostavno zapeli tu. Tako da, kažem, ovaj centar za bilo koju nepredviđenu situaciju će biti u funkciji. Malo čas kazate, vlada je počela da sluša. Da li je to njeno slušanje izrodilo saradnju i sa nekim drugim organizacijama van naše zemlje? Ja znam da vi imate saradnju sa ostalim crvenim krstovima diljem svijeta. Pa to je nekako prirodna saradnja, sve te naše organizacije. Ali ono uvezalo sad i nešto drugo. Poplave su bile u stvari te koje su dovukle veliki broj organizacija, ne samo iz Crvenog krsta, nego i iz drugih, hajmo reći, resora, drugih tipa kao što je, kao THV, mislim da se oni ne bave poslovima kao što se bavi Crveni krst, ali postoji dobra komunikacija i saradnja, ne samo kroz Crveni krst, nego i kroz druge organizacije. Ono što je specifično za Crveni krst i što je na kraju krajeva na neki način
normalno da mi imamo saradnju sa sestrinskim organizacijama Crvenog krsta, prvo iz regiona, pa onda i dalje. U ovom slučaju, već dugi niz godina mi imamo sreću u Bosni i Hercegovini da je regionalna kancelarija, znači za Srbiju, Crnu Goru, Hrvatsku, Makedoniju, Kosovo, smještena u Tuzli, a radi se o kancelariji Švicarskog Crvenog krsta. I nekako, kako kažu, čim ste bliže vatri, bolje se grijete. Mi smo iskoristili tu priliku zajedno sa kolegama iz Crvenog krsta, Šamca i Orašja, i nekako ovaj regionalni dio upakovali jedan projekat zajedno sa Švicarskim Crvenim krstom, i on sada, evo, ovu drugu godinu završava, ali će biti produžen još 4 godine, i on se odnosi na smanjenje rizika u elementarnim, odnosno u katastrofama, elementarnim nepogodnim katastrofama. Ono što je dobra priča u tome, što je Švicarski Crveni krst prepoznao kroz VCA koji smo radili, znači analizu jednu koju smo radili u mjesnim zajednicama, da postoji potreba uključivanja, kako oni kažu, lokalnih zajednica, mi to zovemo mjesne zajednice, jer su one te koje su u stvari prvi odgovor do dolaska i nas kao nevladnog sektora i službi koji se bave zaštitom i spašavanjem. Znači oni su ti koji su prvi pogođeni i oni na neki način moraju da pruže sami sebi tu prvu pomoć, realno gledajući u sad nekako normalno vrijeme, vi da dođete na zadnju tačku distrikta prema Vučilovcu ili negdje, treba vam 20 minuta. Ali pogotovo u tim poplavama, znači to su prvi ljudi koji mogu pomoći sebi, svojim komšijama, porodicama ili bilo kome ko se zavetekne na tom. Istog razloga smo odlučili, evo konkretno sad pričam za distrikt, a slično je bilo i u Orašju i Šamcu, da 3 najugroženije mjesne zajednice na području Brčkog distrikta uđu u projekat, da im se nabavi osnovna oprema, mislim da je u iznosu negdje 15.000 po mjesnoj zajednici, znači nekih 40-45.000 maraka, i da se ti ljudi obuče za osnovna djelovanja, znači da znaju pružiti prvu pomoć, da znaju komunicirati radi uređajima, da znaju koje službe su na kraju krajeva nadležne na to, namjerno to kažem, jer u poplavama se dešavalo da svi zovu sve i onda se gubimo tu u tim svim pozivima, i to su otprilike stvari koje, i ono što je jako bitno, da su te 3 mjesne zajednice dobile i zvučne uređaje, odnosno sirene koje će biti postavljene na istaknutim mjestima kako bi se građani mogli upozoriti na eventualno dolazeću opasnost. Denis, malo čas spomenu te sirene koje će se upaliti za ne daj Bože. Sirene su se upale onoga trenutka kada je odlučeno da se formira GSS. Gorska služba spašavanja, za nju su pričali da dugo treba Brčko distriktu, međutim je dugo nismo imali. Evo, nažalost, katastrofa nas je natjerala da načinimo taj korak. I GSS je od svog osnivanja do danas veoma aktivan. Pa evo ovako, Gorska služba spašavanja u Bosni i Hercegovini ima dugu tradiciju i ona se prije zasnivala na obezbeđenjima planina, i to se pogotovo iskazao na olimpijskim igrama kad su održane u Sarajevu. I to datiranje, znači, ima već nekoliko decenija u Bosni i Hercegovini. Međutim, u zadnje vrijeme Gorska služba spašavanja mijenja svoj rad i djelovanje, tako da svoje djelovanje zasniva na regionu na kojem se nalazi. Tako smo mi odlučili ovdje u Brčkom, nas nekoliko koji smo se tu našli, neki koji su već završili te obuke iz Gorske službe spašavanja, znači koji su prošli u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini te obuke, onda smo odlučili da Gorsku službu osnovimo i u Brčkom, i to smo ju radili, evo, već godinu i koji mjesec ona datira u Brčkom. I kažem, malo nekada svijetu to izgleda smiješno kada je Gorska služba u Brčkom, kao nemamo mi planina. Znači, djelatnost Gorske službe nije samo planine, nije samo spašavanje sa visina, nego spašavanje svih nepristupačnih terena. Zatim tu su ljudi koji se bave ronjenjem, koji se bave spašavanjem na vodi, onaj vađenjem, odnosno spašavanjem, koliko je to moguće, iz bunara, nekih čatrnja, špilja i tako dalje. Vi ste pokazali da ste svestrani i kada je Savu okovao led. Učestvovali ste u akciji razbijanja leda na Savi, što nije bilo ni malo ni jednostavno ni bezazleno. Trebalo se uhvatiti koštac sa onom ledenom masom koja je okovala naše obale. Pa da, onaj, na poziv odjela
za javnu bezbjednost, mi smo se odazvali u januaru ove godine i učestvovali smo u tom razbijanju leda. Naši ljudi iz GSS-a su bili prvenstveno na mostu, odnosno ispod mosta dole, gdje su ručno pokušavali da razbiju one velike sante leda da bi one se oslobodile od onih kesona na mostu i krenule dalje. I uspjeli ste u tome? Pa uspjeli smo. Znači, koliko smo uspjeli, to smo mogli građani da vide. Znači, oslobodili smo onaj dio mosta i led je krenuo. Oslobodili ste i mosta i pomogli ste vlasnicima brodica koje su bile ovamo prikovane uz obale. Da, bilo je leda koji je okovao te brodice i bilo je čak i nekih splavova brodica koji se bile otkinule, odvezale, tako da krenuli su zajedno sa tim ledom, pa tim razbijanjem riješili smo i taj problem. Gospodin Hasanbašić maločas je spomenuo da je GSS aktivan i uzme uvijek odgovor na poziv kada treba preskočiti nekome u pomoć. Evo, nabrojao je da ste bili u nekoliko gradova u našoj zemlji kao pomoć, kao podrška u traženju nestalih, također i ovdje kod nas na prostoru Brčkog distrikta. Koliko je zahvalan, odnosno nezahvalan takav posao? Pa, mi imamo svoju mrežu u Bosni i Hercegovini, znači imamo federalni GSS na nivou Federacije Bosni i Hercegovine, imamo GSS Republike Srpske na nivou Republike Srpske koji djeluju. Mi smo s njima usko povezani i na njihove pozive mi se uvijek odazovemo, odnosno prenesemo našem odjelu za javnu bezbjednost pomoć koju traže od nas. Ako smo u mogućnosti, pružimo odgovor. Učestvovali smo na tim nekim potragama. Evo, ova zadnja potraga je bila za ovim nesretnim mladićima koji su utopili u rijeci Miljacki. Mi smo se odazvali, otišli smo i pretražili smo dio rijeke Bosne od Maglaja do Zavidovića uzvodno. Znači, to su ljudi iz Brčkog koji su učestvovali tu, pretražili taj dio obale, pregledali. I to je, evo kažem, jedna od zadnjih akcija. Prije toga, ove izvan Brčkog, znači potraga za dječakom u Loparama, gdje smo se odazvali među prvima od ovih svih organizacija na nivou RS-a i federacije. Znači, mi smo se prvi odazvali ovdje iz Brčkog i pružili podršku koliko smo mogli. GSS, čuli smo, spreman da priskoči uvijek u pomoć. I X centar također. I vas pamtimo dobro iz onih teških vremena o kojima smo malo čas pričali. Zašto? Zašto ste se upravo 2014. odlučili da priskočite u pomoć? Evo, konkretno vi kao vaše udruženje. Prvo da se predstavim, Ličić Igor, predstavim udruženje X centar. Mi smo, što se tiče prirodne katastrofe, uvijek spremni i vezani smo striktno za poplave prirodne katastrofe na vodi. Tako da 2014. pokazali smo se u datom momentu da smo odgovorili u tim katastrofama adekvatno. To znači adekvatno da sve te pozive i kritične tačke radili smo jako uspješno. Posle 2014, posle poplava, ta se radnja počela sa odjeljenjem javne sigurnosti. I tu je to počela sva ta naša ljubav i sa ostalim udruženjima koji isto tako mogu da odgovore na prirodne katastrofe, poplave i ostale katastrofe. Tako da tu je ta saradnja počela na opširnije. Koliko možemo sami, a koliko smo zajedno jači? Uvijek smo zajedno jači, naravno, ako tu postoji dobra koordinacija, dobri ljudi, ne mora biti tu puno ljudi, ali bitno da u datom momentu budu ljudi stručni i adekvatni da odgovore u prirodnim katastrofama. Nije bitan to broj ljudi, bitan je samo određeni ljudi da radi svoj posao. I da se ono odradi kako treba. Naravno. Vi ste, čini mi se, poprilično zadovoljili kada su u pitanju organizacije ovako nekih ekstremnih sportova, po meni ekstremnih, jer se dešavaju u nekim ekstremnim uslovima. Sjećamo se bogojavljanskog plivanja, kada su temperature bile jako niske. Vi ste, vaše udruženje, između ostalog, uzelo učešće u obezbjeđivanju i učesnika i svega onoga što se dešavalo. Pa što se tiče toga, mi svake godine Srpskoj pravoslavnoj crkvi izađemo u susret što se tiče organizacije bezbjednosti na vodi, što se tiče plivača. Uvijek svaku godinu obezbjedimo te plivače. Naravno, ima tu i ostale udruženja i službi, tu je isto odjeljenje javne sigurnosti. Tu bude GSS, bude Crveni krst, bude X centar. Mi to sve obezbjedimo, te plivače, da se njima nešto ne desi. Znači, to nam je posao, to nam je obaveza.
Uzeli ste učešće i na plivačkom maratonu. Prvi plivački maraton ovakve vrste u Brčkom u organizaciji plivačkog kluba Atos Sava okupio je i dosta učesnika, dosta je bilo i posjetilaca. Vi ste tu bili sve vrijeme. Je li bilo teško koordinirati to? Ipak nije bilo bez zazdalja. Trebalo ih je pratiti. Znači od početne tačke pa do ovamo. Zahtjeva, naravno, kvalitetne veštine, ali s obzirom da smo imali jako tu kvalitetne ljude da to sve isprate, nije nikakav bio problem. Koordinisali smo mi to dobro, s obzirom da bio sam glavni koordinator na vodi što se tiče bezbednosti, naravno sa ostalim isto udruženjima, tu je bio Crveni krst, bila je gorska služba, isto u saradnji sa odjeljenjem javne sigurnosti. Glavni organizator je bio Atos Sava, oni su glavni organizator, bilo mi smo tu pomoćnici u organizaciji, ali smo bili glavni koordinator, XR je bio glavni koordinator na vodi. Naravno, to je bila kvalitetna manifestacija zato što je spada u međunarodnog karaktera. S obzirom da je bilo dosta plivača sa strane i lijepo je bilo posle van plivanja na Ficibar, bilo je lijepo druženje kvalitetno. I mislim da će biti sljedeću godinu isto tako organizovano još opširnije, bolje, kvalitetnije. Isto ta saradnja, ostalo udruženje jako tu pomogla da mi to sve uradimo kako treba, kvalitetno, adekvatno. Prvo o toj saradnji smo pričali sve vrijeme tokom ove emisije i nekako se da zaključiti da upravo ono što ste vi malo čas rekli, zajedno smo jači. Naravno. To se vidjelo od samog početka i raste ona polako i nadograđuje se i uklapaju se neke nove kockice, pridružuju se i neka nova udruženja. Pretpostavljam da će ih centar tu biti i dalje i gurati još bolje. Naravno, mi smo sklopili tu saradnju, imamo tamo memorandum vezano sa odjeljenjem javne sigurnosti, to su pitanju prirodne katastrofe. Tu mi sarađujemo, naravno, što se tiče spašavanja na vodu, mi smo striktno vezano za vodu, tako da, a i ove ostale prirodne katastrofe, da bude zemljotres, nešto, mi smo uvijek tu spremni da pomognemo. Ja sad, kažem, striktno smo vezano za vodu, bezbjednost vode i tako, ti prirodne katastrofa što se tiče vode, tu smo. A isto tako, s obzirom da smo mi svi tu entuzijasti, ima dosta ljudi koji vole prirodu. Razan sklop je tu ljudi i lovaca i ribolovaca, veslača, plivača koji volimo tu prirodu. E sada, ne mora to biti sad, mi imamo dosta energije, ne mora to se sve svoditi uvijek na... Na nešto loše, jel? Ne mora se svoditi sve na prirodne katastrofe, evo sad ne možemo i čekati prirodnu katastrofu, mi smo spremni za to kad to bude, za ne daj Bože. Ali evo imaju sad neke manifestacije koje se rade na vodi gdje mi možemo svi tu zajedno da učestvujemo i da donesemo i tu doprinose. Ovo je lokalno zajednice, naravno. Naravno. Saradnja u slučaju potrebe, a saradnja, Boga mi, kada je nešto fino, a Brčko ima dosta finih događaja. Ima i vode, pošto ste vi udruženje koje se bazira na vodu i aktivnosti na vodi. Hvala Bogu, Brčko, grad na dvije rijeke i nekoliko rječica i treba iskoristiti. Jeste. Vi ste svoju saradnju iskoristili kvalitetno i neka tako ostane i u budući. Hvala.